Vođena željom da pruži podršku lokalnim zajednicama, kompanija Rakuten Viber objavila je da će proširiti kapacitet grupnih video poziva na svojoj platformi na 30 učesnika za sve korisnike širom sveta. U vremenima pandemije kao nove normalnosti i uzastopnih talasa uvođenja karantina širom Evrope, proširenje grupnih video poziva na maksimalno 30 učesnika predstavlja odlično rešenje za potrebe čak i školskih aktivnosti, konsultacija posle nastave, okupljanja radnih timova i veće porodične skupove. Zahvaljujući potpuno novom i preglednom grupnom prikazu video poziva za desktop i mobilne platforme, korisnici lako mogu da vode svoje poslovne sastanke i razgovore u prijatnom online ambijentu. Uz spomenutu novu funkciju, od sada je moguće okupiti još više članova porodice ili prijatelja u jednom video razgovoru. Tako će Viber i na ovaj način tokom proleća i dolazećih praznika pomagati svojim korisnicima da ostanu povezani i budu bliži jedni drugima. Za aktiviranje grupnog video poziva potrebno je pritisnuti video dugme pri vrhu ekrana mobilnog uređaja ili jednostavno dodati još učesnika u tekući video poziv, kao i direktno pozvati već formiranu grupu i odabrati učesnike. Kako najavljuju iz kompanije, kapacitet grupnih video poziva će biti i dalje proširen tokom narednih meseci.